Muftija Hafiz Abdurrahman Kujević od oca Mustafe i majke Fatime potiče iz sela Balotiće kod Rožaja. Rođen je 1982. godine. Osnovnu školu završio je u rodnom mjestu 1997. godine, a iste godine upisuje Gazi Isabegovu medresu u Novom Pazaru, koju kao učenik generacije završava 2001. godine. Pri kraju školovanja dobija vijest da je primljen na univerzitet, Islamski univerzitet u Medini, nakon čega upisuje Fakultet hadisa i islamskih nauka, kojeg okončava 2006. godine. Hafiz Kujević je prvi hafiz koji je donio i džazetnamu Sened u Sandžak. Hafiz Abdurrahman, pored Kur'ana, zna na pamet iskraćenu verziju Buharine i Muslimove zbirke hadisa. Nakon završenih studija, Hafiz Kujević uzima aktivno učešće kroz institucije islamske zajednice u Rožajama, organizuje redovna heftešna predavanja, hudbe u svim rožajskim džamijama, halke Kur'ana, halke hifza Kur'ana, kao i halke i kurs arapskog jezika. Radi kao profesor na Fakultetu za islamske studije u Novom Pazaru, predaje Kur'an i arapski jezik u odjeljenju ženske medrese Gazi Isabeg u Rožajama. Jedan je od osnivača škole Kur'ana časnog u Sandžaku. Trenutno je vršilac dužnosti muftije Sandžačkog. Molim Allah da ga obilato nagradi, a sada prepuštam riječ našim uvaženom muftiji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Hvala neka je uzvišeni Allah, gospodar svih svjetova, onako kako to njemu priliči. Svjedočimo da je on jedino istinsko božanstvo koje je zaslužio da se obožava. On je jedan jedini i nema sudruga ni u čemu. Neka su najljepši blagoslovi selam na Rasulullah Muhammeda sallallahu alihi wa sallam, na njegovu čestitu porodicu Ehlul Bejt, na sve njegove ashabe, a posebno na četvoricu pravednih halifa Ebu Bekra, Omera, Osmana i Aliju, kao i na sve one koji slijede njihov put do sudnjeg dana. Amin ja rabbel alamin. Poštovana braćo, cijenjeni vjernici, važne sestre, poštovana ulemo, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Ovo je prelijepa noć, zaista je veliki dar od milostivog i plemenitog gospodara svih svjetova da nam je omogućio i dao priliku da se družimo i ovako nižemo zajedničke pobjede istine i dobra ovdje u Bosni, ponosnoj i prkosnoj, ali i na našem Sandžaku i gdje god žive naši muslimani. Ovo je veliki dokaz dobrote koju baštini naš narod i veliki dokaz buđenja bošnjačkog naroda ovdje i koliko naši ljudi vole Allaha dželle ve ala, poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i svoju vjeru din islam. Znajući koliko ovdje ima uleme, koliko ima alima, mudarrisa, imama, učenih ljudi u ovom vašem kraju, nije imalo nikakve potrebe da ja dolazim, ali je meni čast i zadovoljstvo da vas posjetim i da se uvjerim u vašu dobrotu i u rezultate koje ste napravili i koje pravite, a mali dio tih velikih poslova jeste svakako i ovaj impozantni centar koji je svjetiljka, a i bit će, ako Bog da, simbol istine i dobra ovdje na ovom kraju, a i mnogo, mnogo šire. Ja sam za večeras odlučio da zajedno prokomentarišemo ili razmislimo o hadisu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kojeg bilježi ima Muslim od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu, koji u jednoj proširenoj rečenici ili u nekoliko kratkih rečenica objašnjava sve potrebe čovječanstva kako na dunjaluku, tako i na ahiretu.
Hadis Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, poštovana braću i cijenjene sestre, je objava. Veoma je važno da se to zna. I kažu učenjaci, tabi'ini, ashabi, da je Allah dželle ve'ala slao Džibrila, alaihi salatu wassalam, Muhammedu, sallallahu alaihi wasallam, da mu donosi sunnet, kao što ga je slao da mu donosi Kur'an. Dakle, ono što je Rasulullah alaihi salatu wassalam govorio i radio na polju vjere, to je u stvari direktno nadahnuće i objava od uzvišenog Allaha dželle ve'ala. Tako da je jako važno da to znamo i da pored Kur'ana časnoga, drugi izvor naše vjere jeste sunnet Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Sunnet Allahovog poslanika je specifičnost kojom je uzvišeni Allah počastio ovaj ummet. Jer ni jedan Božji poslanik nije imao tu privilegiju, niti bilo koji ummet, da uzvišeni Allah dželle veala sačuva i zaštiti praksu bilo kojeg od njih, da ona ostane autentična, neizmijenjena i nepromijenjena, osim sunneta i prakse Resulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Mi o poslaniku alaihi salatu wasallam znamo sve. I čak i one najintimnije stvari, kao što je to svima nama poznato, muslimani znaju kako je Resulullah sallallahu alaihi wasallam u tim posebnim situacijama, najprivatnijim situacijama postupao i šta je činio. I u stvari, slijedjenje sunneta Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem i pokoravanje poslaniku Muhammedu alejhi salatu ve selam je u stvari pokoravanje uzvišenom Allahu dželle ve ala. Jer Allah dželle ve ala kaže: "Men yuti'ir rasul faqad ata'a Allah." Onaj ko se pokorava poslaniku, on se u stvari pokorava uzvišenom Allahu dželle ve ala. A poslanik alejhi salatu ve selam kaže: وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Ono što vam dade Božji poslanik, to uzmite, prihvatite se toga, a ono što vam zabrani, udaljite se ili izbjegavajte, bježite od svega onoga što vam zabrani poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam. I nema vjere Islama, nema din ili islam bez sunneta Rasulullaha Muhammed alejhi salatu vesselam. Jer je Resulullah alaihi salatu wasalam autentični interpretator Allahove jalla wa'ala riječi. Jer je on najbolje pokazao kako se Allah jalla wa'ala obožava, kako se zajednica organizira i kako se ummet Muhammeda alaihi salatu wasalam u organizacionom smislu postavlja i kako se pravi idealna zajednica koja je urnek svim svjetovima i onim prijašnjim i potonjim generacijama do sudnjeg dana. I zato je slušanje hadisa Rasulullah alaihi salatu wasalam ibadet. I ehlul hadis, oni koji pripadaju hadisu, a to su ahlu sunne wal jama'a, sedbenici Rasulullah sallallahu alaihi wasalam, oni su najsrećniji i oni su uvijek bili najpobožniji jer su bili blizu suneta Rasulullaha Muhammeda alejhi salatu vesselam. I zbog toga je uvijek bilo razno raznih pokušaja da se unese sumnja u autentičnost ovog izvora Allahove dželle ve ala vjere, pa je bio poznat pokret orientalista od davnina i do današnjih dana koji su pokušavali da unesu sumnje u muslimanske zajednice kada je u pitanju važnost ovog izvora Allahove dželle ve ala vjere. Pa se prenosi da je jedan od ljudi koji je studirao u centrima gdje su orientalisti forsirali te svoje ideje i podučavali muslimanske generacije, Ebu Reje, napadao Ebu Hureyru radijallahu ta'ala anhu. Ebu Hureyre je bio na udaru orientalista od uvijek. Zašto Ebu Hureyre? Zato što je Ebu Hureyre najviše prenio hadisa Resulullaha Muhammeda alaihi salatu wasalam.
Pa su oni rekli kako Ebu Hureyre 7. godine po hidžri je primio islam. 3 godine je bio uz Rasulullah alejhi salatu vesselam. Ali je prenio više hadisa i od Ebu Bekra i od Omera i od Osmana. Najviše hadisa je prenio od svih ashaba Rasulullah Muhammeda sallallahu alejhi vesselam pojedinačno. Preko 4000 hadisa. Zato što je udar na Ebu Hureyru i njegova diskreditacija u stvari bacanje velikog broja propisa. Jer na osnovu njegovih hadisa smo naučili kako se klanja, kako se posti, kako se zekija daje, kako se hađ obavlja. I zbog toga je jedan od stubova hadijske nauke i sunata Rasulullah Muhammed a.s. Ebu Hureyre Abdurrahman ibn Sahr. A on je postigao ovaj stepen koji je postigao zato što se stalno družio sa Rasulullahom s.a.s. te 3 godine, a onda nakon toga je uzimao hadise od ostalih ashaba koji su primili islam od samoga početka, a nakon što je Rasulullah a.s. preselio, on je živio u Medini, nije nigdje odlazio, pa je zbog toga Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu najviše prenio hadisa od poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. I zato je voljeti Ebu Hureyru znak imana. Jer je Resulullah alaihi salatu wasallam zamolio Allaha jalla wa ala da kogod čuje za Ebu Hureyru i njegovu majku, da ih zavoli. To je dova Resulullah alaihi salatu wasallam. I mi ne znamo Ebu Hureyru, nikada ga nismo vidjeli, ali kada se pomene Ebu Hureyra, srce ti je kao planina Ozren ili još veće. Jer je Ebu Hureyre veliki doprinos dao da se istina proširi od istoka do zapada. I tako je i ove večeri hadis koji nam on prenosi u stvari svjetiljka koja sija svim generacijama do današnjih dana, a i do sudnjega dana, gdje je poslanik alejhi salatu vesselam u nekoliko kratkih rečenica objasnio sve ono što treba čovječanstvu. Filozofi, naučnici, učenjaci, pametni ljudi, genijalci su vjekove proveli da objasne šta je sve to što je potrebno čovjeku. A Rasulullah alejselatu vesselam dođe i u nekoliko rečenica zadovolji sve naše potrebe. Šta se kaže u tom hadisu? Kaže Rasulullah alejselatu vesselam: Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. Gospodaru dragi, popravi mi moju vjeru koja je glavnica onoga što ja imam. Obratite pažnju na ovaj hadis. Hadis u formi dove. Wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi. I popravi mi moj dunjaluk na kojem ja živim. Wa aslih li akhirati allati ilayha ma'adi. I popravi mi moj status na ahiretu prema kojem ja idem. Waj'al al-hayata li ziyadatan fi kulli khair. I učini da moj život bude produktivan i povećanje u dobru. Waj'alil mauta rahatan li min kulli sharr. I učini da kada preselim sa ovoga svijeta moja smrt bude u stvari odmor od neprijatnosti i neugodnosti na ovom svijetu. Pogledajte, Rasulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je ovdje objasnio sve ono što nama treba: din, dunjaluk, ahiret, život, smrt. Sve je to naša realnost i naša stvarnost. Čovječanstvo oduvijek raspravlja da li da posveti pažnju i da dade prioritet duhovnosti. Pa su jedni rekli samo duhovnost. Materijalna strana, nju treba skroz izbjeći i zapostaviti. Drugi su rekli ne. Samo materijalizam, samo materija, samo ono što možemo opipati, to je ova danas zapadnjačka civilizacija, ona je isforsirala materializam do najvećih deređa, a duhovna strana čovjeka je skroz zapostavljena. A Resulullah sallallahu alaihi wasallam je došao pa je spojio između duhovnosti i materializma. Onda neki su rekli forsirati samo ahiret, budući svijet, a drugi rekli ne, samo dunjaluk. I kaže to je nemoguće da se spoji. A Resulullah alejhiselam došao i spojio, napravio balans između naših potreba na dunjaluku i naših potreba na ahiretu. I također balans uspostavljen između života, ljubavi prema životu i naravno smrti koja je neminovnost. Pa hajmo redom da krenemo.
Resulullah alejselatu vesselam kaže: "Gospodaru dragi, Allahu moj, popravi mi moju vjeru, moj din, jer to je glavnica onoga što ja posjedujem." Vjera, braćo i sestre, je najveća blagodat koja postoji. I vjera je ono što daje smisao svemu. Bez vjere život nema nikakvog smisla. I zato vi koje je Allah dželle ve ala počastio pa je uputio na pravi put. Vi ste najsrećniji ljudi na ovom svijetu. Vi ste najbogatiji ljudi. Ne postoji niko srećniji pod nebeskim svodom i pod nebeskom kubom od onih ljudi koji su prihvatili šehadet i koji žive Allahovu dželle ve ala vjeru. Jer zamislite sada kako izgleda život onih koji žive bez vjere. Rode se, zatim sazrenu, onda spavaju, bude se, rade, trče, sikiracija, nerviranje, problemi, bolest, nedaće, iskušenja, život prođe i preseli. Preseli. I čemu ta tolika patnja, ta tolika trka? I onda se suoči u kaburu sa velikim izazovima, sa melekima, suoči se sa istinom i tako dalje. Pati se u životu na ovom svijetu. Ne može da nađe sreću, ne može da nađe slast, dok čovjek sa din ili islamom, čovjek u Allahu dželle ve ala vjeri, nalazi smisao za sve. I u svim kombinacijama i kombinatorikama čovjek je na dobitku kada je na pravome putu. I kada si zdrav, i kada si bolestan, i kada si u blagostanju, i kada si u iskušenju, u nedaćama, i kada si mlad, i kada si star, i kada živiš, i kada umireš, u svim varijantama čovjek je na dobitku. Allahu akbar. I zato ashabi kada su umirali na Allahovom dželle ve'ala putu, pa čak i kada bi se žrtvovali na Božijem putu, govorili bi: "Fuztu wa rabbil Ka'be." Uspio sam tako mi gospodara Ka'be. Zašto? Pa zato što je ustrajao na pravom putu, na šehadetu umro i okončao na lijep način život na ovom svijetu i sretne meleke koji ga dočekuju na najlepši mogući način, nuzulem min gafurir rahim, doček od Allaha plemenitog milostivog koji prašta grijehe. I zato, braćo moja draga, mi smo najsrećniji, mi smo najbogatiji, mi muslimani. Kao što kaže jedan poznati filozof, akademik Ferid Muhić, Allah dželešanu ga sačuvao i popravio njegovo stanje, i poživio ga u hajru i u dobru, kaže: mi se ne možemo našim precima ovdje nikada odužiti zbog jedne privilegije koju su nam priuštili, a to je to zbog toga što su primili islam. Mi smo platili skupu cijenu zato što smo muslimani, ali neka smo, jer i muslimani kada plaćaju tu skupu cijenu, oni nisu gubitnici, ali su svakako na taj način nama omogućili da osjetimo sreću na dunjaluku, ali ono što je Allah dželle ve ala priredio, to je mnogo veličanstvenije i mnogo veće i uzvišenije. I zato smo mi ovdje na Balkanu, Bošnjaci, autohtoni muslimanski narod, evropski narod ovdje. I kako kaže jedan drugi naš prijatelj i akademik, kaže da su dva najsrećnija naroda u Europi, Bošnjaci i Albanci, zato što su većinski povjerovali u zadnju knjigu gospodara svih svjetova i u posljednjeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi wasallam. Pa to je privilegija, braćo moja. To je počast. To je zbog toga što je imalo dobro u našim srcima i u srcima naših predaka. I zato se vjera čuva. Vjera se baštini, o vjeri se brine, vjera se unapređuje, vjeri se poziva, za vjeru se žrtvuje. Jer to je najveća naša vrijednost koja nam daje smisao svemu, životu i smrti i svemu onome u čemu se mi nalazimo. Kako da unaprijedi čovjek svoju vjeru? Kako da je usavrši? Aslih li jedini, popravi moju vjeru. Pa tako što će čovjek voditi računa o svojoj nutrini i vanjštini. Vodit će računa
o svome srcu i o svojoj duši. Jer tu je mjesto imana. Tu je ma waqara al-iman wa saddaqahu al-amal. Dakle, tu je mjesto gdje iman ulazi. Kao što kaže uzvišeni Allah dželle veala: "Wa lamma yadkhul al-iman fi qulubikum", za Arab, za Beduine, za Arape. Još im nije ušao iman u njihova srca. A Hirakl kaže Abu Sufjanu, pita ga, kaže, kakav je status ljudi koji krenu za Rasulullahom Muhammedom alejsalatu vesselam? Da li se oni posle odmeću od puta, da li napuštaju njegovu vjeru i tome slično? Kaže, ne. Niko se ne vraća, niko ne odustaje. Kaže, to je tako i da halat al imanu bešašet al kulub. To je tako kada iman uđe u srca. To je najvažnija energija. To je najveća vrijednost, iman. I zbog toga je jako važno da vodimo računa o našim srcima, a kažu islamski učenjaci, kada su u pitanju srca, čovjek treba da vodi računa o dva procesa, a to je et-tahlije thumme tahlije. Prvo da čovjek stalno čisti svoje srce od duhovnih poroka, od nevjerstva, od licemjerstva, od sumnje, od širka, od kufra, od mržnje, od zavisti. To su grijesi koji razaraju srce, uništavaju srce. To su požari u srcu. To je ono što Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: kada čovjek pogriši, nukite fil qalbi nukte. Da se u srcu ureže jedna crna tačka. I grijesi se nagomilavaju dok srce ne pocrni. I onda se desi da se srce zapečati. Pečaćenje srca. To je ono što je Allah u Kur'anu spomenuo. Hatem Allahu ala kulubi. Allah je zapečatio njihova srca. Ne zato što je Allah nepravedan, nego zato što su to ljudi zaslužili svojim permanentnim griješenjem do te mjere da više nisu imali osjećaja za istinu sa kojom su se suočavali. Stalno čišćenje svojih srca od ovih poroka. A nakon toga tahlije, ukrašavanje. Kao što kada renovirate neku staru oronulu kuću, prvo izbacite one stare stvari, pa ogulite zidove i ono što je čvrsto samo ostavite, a onda ide kićenje, ukrašavanje, unošenje namještaja, novog materijala itd. A šta su ti ukrasi za srce? Pa to su iman, ljubav prema Allahu, takva, bogobojaznost, hašije, strahopoštovanje, lijepo mišljenje o Allahu dželle ve ala, oslanjanje na Allaha dželle ve ala, nada u Allahu dželle ve ala, milost i mnogobrojni drugi ibadeti koji se izražavaju srcem. A srce je pokretač. I zato je jako važno da čovjek vodi računa o stanju svoga srca. Jer se cijelo tijelo ponaša onako kako mu srce diktira i zahtijeva. I zato je jako važno da čovjek ima čisto srce prema muslimanima, ali i prema ljudima općenito i da bude dobronamjeran prema svima njima. A drugi aspekt unapređivanja vjere jeste da čovjek svoje tijelo i svoju vanjštinu, ekstremitete svoga tijela pokori Bogu dragome. Da izvršavajući naredbe, a izbjegavajući sve njegove zabrane. Jer mi ovo tijelo koje imamo je u stvari dar od uzvišenog Allaha dželle i nemamo pravo da ga haramimo. Nemamo pravo da budemo nepokorni stvoritelju svega. Stvoritelju nas samih. Nemamo pravo. Jer tijelo koje nam je stvorio i sve blagodati koje imamo, zemlja na kojoj živimo, sunce koje nas grije, nebo koje nas natkriluje, nafaku koju jedemo, sve je od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kakva je to drskost? Kakav je to vid nepristojnosti biti nepokoran gospodaru svih svjetova? A osim toga, kada čovjek natjera svoje tijelo da bude nepokorno Allahu dželle ve ala, to je jedan od najvećih vidova zuluma i nepravde. Jedan od najvećih vidova zuluma i nepravde. Zato se u čovjeku poslije rađa ta disproporcija, odnosno nervoza, problemi, jer duša i tijelo hoće nešto, a vlasnik njihovih tjera na nešto drugo. Zatim nakon toga
Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Popravi mi stanje moje na dunjaluku. Popravi moje stanje na dunjaluku." Vrlo često se može čuti priča da musliman treba da ostavi dunjaluk, da izbjegava dunjaluk i tako dalje i tako dalje. Dunjaluk, tako dalje. Da li je to ispravno? Da li je zabranjeno da koristimo dobra na ovom svijetu? Pa Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem nam je rekao: "Gospodaru dragi, popravi mi stanje moje na dunjaluku na kojem ja živim." Dunjaluk je realnost. Dunjaluk je stvarnost. Život je stvarnost i realnost. I sve blagodati, braćo i sestre, koje postoje na ovom svijetu, Allah ih je stvorio zbog nas. Kul men harrame zinat Allahi leti ahrežne ibadje vat tajibati min rizq. Reci, ko je to zabranio ukrase na ovom svijetu? I najlepše vidove nafake. Kul hije lilledina amenu fil hajati dunja. Sve to pripada onima koji vjeruju na ovom svijetu. Halisate je omel qijame, a ono posebno je na ahiretu, to jeste na sudnjem danu, za tu odabranu skupinu. Huvallezi halaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah je zbog vas stvorio sve što je na zemlji. Braćo, Allah je stvorio nebesa i zemlju zbog istine koju mi nosimo, zbog nas. I sve nam je podčinio. I sva dobra ovoga svijeta su u stvari za nas stvorena. I zato musliman treba da bude namjesnik na zemlji, da uspostavlja poredak na zemlji, a da upotrebi na tom putu sva dobra gospodara nebesa i zemlje. I muslimani moraju da budu u svakom smislu najbolji, u svakom smislu najorganizovaniji, moraju da budu najučeniji, najlepši, najjači, najsposobniji. Mora musliman da bude prvi u svemu. Jer ovo je ummet koji vjeruje u Kur'an i u sunnet Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Mi smo ti koji vjerujemo u Allaha savršenog. Imamo potpunu i savršenu knjigu, Kur'an azimu šan. Wallahi l'azim, mi muslimani do kraja nismo svjesni vrijednosti Allahove dželle ve ala knjige. Jedan dolazi ehl kitabe i kaže Omeru radijallahu ta'ala anhu: "Kada bismo mi imali jedan ajet, autentičan ajet, da znamo da je od Boga, od gospodara svih svjetova, mi bismo dan kada je objavljen uzeli za praznik, a mi imamo 6000 ajeta, čista Božja riječ, neizmijenjena Božja riječ, objašnjeno sve uprekrat, sve po kratkom postupku." I zamislite, taj ummet kome je dat Kur'an, a onda imaš još sunet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nije prvi, nekoga drugi vodi, slijedi, a ne vodi. To je neprihvatljivo, braćo moja. To je neprihvatljivo. I zato muslimani moraju da shvate ove činjenice i da svako krene od sebe i da kaže: ja ću da se organizujem, ja ću da budem najbolji u svojoj struci, šta god da si, moraš da budeš najbolji, moraš da budeš perfektan, da svoj rad i svoje djelovanje dovedeš do perfekcije i da kažeš: neće Islam i muslimani biti poraženi sa one kote gdje ja stojim i od strane onog posla koji ja obavljam, nego će to biti najpotpunije, najbolje, najljepše. Šta god da si, radnik, direktor, profesor, biznismen, političar, muallim, šta god da si, moraš da budeš najbolji, najbolji u tome. I sve blagodati na ovom svijetu koristi i počini ih na Allahovom dželevala putu. Ali naravno dunjaluk da bude sredstvo ka putu ostvarivanja najvećeg cilja, a to je da Allahova dželle ve ala riječ bude gornja. Zatim onda Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: popravi mi moj status na ahiretu prema kojem ja također putujem i koji je neminovnost, balans između dunjaluka i ahireta. Dunjaluk naš da pretvorimo u put koji nas vodi do dženeta, a ne nikako da učinimo da nas dunjaluk odvede do Božije srđbe i do Allahove dželle ve ala, kazne. Nikako. Na ahiretu, kažu islamski učenjaci, onaj ko vjeruje u 6 ruknova imana,
u Allaha dželle ve ala, u njegove knjige poslanike, u sudnji dan, u Allahu dželle ve ala određenje, u njegove meleke, obavlja pet šartova islama. Pored šehadeta, namaz, post, zekat, hadž. I kloni se velikih grijeha, taj će sigurno, inša Allahu ta'ala, ući u džennet. Taj će, inša Allahu ta'ala, sigurno ući u džennet. Ali pazite, Rasulullah Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je ovaj umet naučio da budu perfekcionisti i da se ne zadovoljavaju sa bilo kakvim uspjesima i bilo kakvim rezultatima. I kada je džennet u pitanju, džennetu je svugdje lijepo. Kogod uđe u džennet, on je uspio. Ali Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ovaj umet uči da se i u džennetu ne zadovoljavaju sa nekim niskim deređama i stepenima. Nego kaže, idha sa'altum Allah al-jannah fas'aluhu al-firdaus. Kada molite Allaha za džennet, molite ga za firdaus. I zato vrlo često ima ona parola koja često stoji i možemo je vidjeti negdje, kaže, nama je nebo granica. A kažem, to je greška. To je greška. Muslimanu nije nebo granica. To je blizu, to je nisko. Nama je granica firdaus. Nama je tačka prema kojoj smo usmjereni, firdeus, braćo moja. Najuzvišenija tačka na nebu, iznad sedmog neba. Najveća tačka u džennetu, odakle izviru dženetske rijeke. E zamislite tu energiju, kako tek ona treba da pokrene muslimane i muslimansku zajednicu. To je ono što su ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shvatili i zato su sagorijevali na Allahom dželevala putu. Kada sam izlazio iz Medine i pitao sam profesora, dilio sam razmišljanje s jednim našim profesorom, doktorom Šemsanom, ova moja braća ovdje što sjede i koji su bili sa mnom u Medini, znaju o kojem se profesoru radi, i rekao sam, žao mi da napustim Medinu, u Medini fino, lijepo, da klanjaš u haremu poslanikove, sallallahu alaihi wasallam, džamije i tako redom, ulema, učenjaci, dženevska bašća i sve ostalo, da ređe. I onda mi on kaže, nemoj to tako da razmišljaš. Kaže, pođi na Bekiju. Pođi na jedino groblje u Medini, Resulullah sallallahu alaihi wasallam. I pogledaj koliko ima ashaba da su tu ukopani. Najmanje je ashaba ukopano u Bekiji, braćo moja draga. Od 120.000, gdje su ashabi? Jedan u Pekingu ukopan. Jedan po zidinama Konstantinopolisa ili Istanbula. Jedan u Afganistanu, tamo ovaj daleko hiljade kilometara od Medine Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Zašto? Pa zato što su shvatili odgovornost i što su shvatili teret obaveze koju su prihvatili od Allaha i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Koliko mi dajemo doprinos za Allahovu vjeru? Šta je to što mi žrtvujemo na Allahovom putu? Mi smo u nimetima, blagodatima, draga, i blagodatima. Mi malte ni ništa ne žrtvujemo. A hoćemo da nam se stanje popravi. Mi ne žrtvujemo ni vrijeme svoje, ni ugled svoj, ni riječ nećemo da žrtvujemo. Vrlo često, vrlo često. A hoćemo da se stanje popravi na dugme. Ne može, vraćamo, ne može. Drugi su narodi shvatili da je ponos u žrtvi. Pa se žrtvuju na putu neistine i zablude, a muslimani bi onako da im se neko to riješi na dugme. Da sjede u nekom rahatluku, čini dovu, tamo se prenemaže i kaže, to je to, nema dove na taj način. Uradi sve što je do tebe, pa onda čini dovu gospodaru nebesa i zemlje. Jer onaj koji ništa nije uradio, nije se pokrenuo i kaže, Allah će meni popraviti stanje, ja činim dovu, nema toga ništa. To je meni bogohuljenje. To isto kao da je poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada je prolazila karavana iz Šama, rekao, hajmo ashabi da se ukupimo u džamiju, da malo zikrimo, da malo učinimo dovu, da nam dođe ta roba. Ili, nemoj, molim te, nema od toga ništa. Izašao, organizovao se, uredio, postavio sve gdje treba, a onda se izmakao i molio Allaha dželle ve ala da mu je ogrtač pao sa leđa, pa mu je uvek rekao, dosta je, o Allah, poslaniče, dosta je, Allah će ti se odazvati, ali je tek onda Allah poslao meleke. A muslimani danas, ja ne znam koju to knjigu uče i koji sunnet Resulullah, koji sunnet oni slijede, koja je to vjera
dakle, nekog velikog neaktivizma, ne rada, ne djelovanja i traženje da nam nekim trikom Allah Dželešanuhu izmijeni naše stanje. Nema od toga ništa, braćo moje draga. Moramo da se podignemo. Moramo da uradimo što je do nas. Allahova Dželevala pobjeda sigurno neće izostati. Jer Allah inače prema nama ne postupa shodno svojoj pravdi, nego shodno svojoj plemenitosti, dobroti i milosti. Jer da Allah postupa po pravdi s nama ili prema nama, drugačije bi nam stanje bilo. Ali Allah se prema nama ophodi shodno svojoj dobroti, plemenitosti i milosti, pa nam daje beričeta i ni'meta sa svih strana. Ali te blagodati trebaju zahvalnost. I'amelu ale Davude šukra, wa qalilu min ibadije šukur. O porodico Davudova, izrazite Allahu zahvalnost radeći trudom, praksom, konkretnim radom i djelovanjem, a malo je onih koji su zahvalni Allahu dželle ve ala. Zatim nakon toga, kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, učini da moj život na ovom svijetu bude povećanje u dobru. Dok živim da budem produktivan, čovjek mora da bude koristan. Da bude koristan sebi, svojoj familiji, svojoj zajednici, svom društvu. Da bude koristan u životu. Da stranice svoga života upotpunjuje i ispisuje dobrim stvarima. Jer je Allah dželevala svakome dao određeni broj dana. Nikome neće dati ni više ni manje. I svaki dan koji prođe, on je prošao. Nema mogućnost da sada vratim ja taj dan da ispišem što dobro da uradim. Ne, nema toga ništa. Kao što kaže islamski učenjaci da su dan i noć jahalice koje prenose ljude. Popneš se na jahalicu ujutru koja zove dan, ona te dovede do mraka, do akšama, do noći. Pa onda siđeš te jahalice pa se uspenješ na drugu jahalicu koja zove noć i tako sa jedne na drugu i do eđela. To je naš put. A blago onome ko shvati važnost života i važnost vremena, pa upotrijebi Božje blagodati u dobru, u hajru, u doprinosu istini i dobru. I kaže na kraju, učini da moja smrt bude rahatem min kulli šar. Odmor od svakoga zla. Odmor od svih neprijatnosti. Bileže Buhari i Muslim od Ebu Katade da je dženaza prošla pored Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pa je Rasulullah rekao, mustarihun wa mustarahu minhu. Da li se odmorio ili se od njega odmorio? Jedan od najljepših hadisa. Nevjerovatan hadis. Poslanik kaže, da li se ovaj čovjek koji je preselio odmorio ili se od njega odmorilo? Ashabi kažu, šta to znači Allah poslanče? A on kaže, el abdul mu'minu, vjernik, kada preseli se ovoga svijeta, jeste rihu min nasabi dunja wa adaha ila rahmetillah. Odmori se od dunjalučkih patnji i neprijatnosti i ide Allahove milosti. Allahu akbar. Zato neki učenjaci su napisali iz novog hadisa naslov el mautu rahatu lil mu'min. Naslov, smrt je odmor za vjernika. Iako je vjernicima najljepše na dunjaluku, da znate, oni žive dženet na dunjaluku, ali u odnosu na ono što ih čeka na ahiretu, ovo je smiješno sve. Iako nam je lijepo i ovdje, najljepše nama. A onda nastavlja Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem pa kaže: "Ul abdul fajir, a griješnik, nevjernik, kada preseli sa ovoga svijeta, jeste rihu, pazite ovo. Jeste rihu, od njega se odmore el ibad, ljudi. Wal bilad, gradovi. Wa šeđer, drveća, od devab, i sva živa bića." Tobe ja rabbi, astagfirullah. I zato neki ljudi dosegnu takav nivo u zlu, da ljudi kažu, Allahume rihna min, Allahu dragi, odmori nas od njega. Odmori nas, spasi nas njegovoga zla. Dakle, neki ljudi svojim životima i ponašanjem uznemiravaju sva živa bića. I nebesa, i zemlju, i drveće, i ljude, i životinje. Svi su u neprijatnom stanju i situaciji zbog njega. E, od njega se odmorilo. A vjernik je taj koji se odmori od neprijatnosti na ovom svijetu, pa kad dočeka meleke i ono što mu je Allah subhanahu wa ta'ala priredio, onda se raduje zbog truda kojeg je uložio na ovom putu,
odnosno na dunjaluku. I svako će se kajati kada preseli sa ovoga svijeta. I na sudnjem danu će se svako kajati. I vjernici i nevjernici. Ali i vjernici će se kajati što nisu više. A ovi će se kajati što nisu uradili ono što je najvažnije, to jeste prihvatili šehadet. Velika je razlika šetane ma bejne hadejni halejni. Velika je razlika između njihovih stanja, ali i vjernicima će biti žao što nisu još više doprinijeli da Allahova dželle veala vjera bude jača, ponosnija, dostojanstvenija na ovom svijetu. A ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala milostivog, plemenitog, njegovim lijepim imenima i uzvišenim svojstvima da nam se smiluje, da nas učvrsti na pravom putu, da nas pomogne, da nas upotrijebi u službi njegove vjere, a da nas ne zamijeni zato što nismo dobri, da nas učvrsti na pravom putu, da nam podari lijep završetak, a prije toga mnogo, mnogo pobjeda i uspjeha za islam i za muslimane. Allah vas sačuvao, Allah vas nagradio. Naša posljedna doba jeste, hvala Allahu dželle veala, neka su salavat selam na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Salamu alejkum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu.